Zaboravili su ugostitelji na vanredne okolnosti ili su se oglušili o mere Republike. Sve u svemu kupus se u Mrčajevcima za vikend služio, a uz njega pevalo i pilo. Protivno sadašnjim pravilnima pa su reagovale inspekcijske službe svaka iz svoje nadležnosti. Gradska inspekcija nije imala razlog za podnošenje prijava jer je radno vreme ispoštovano. Nadzor je prema rečima nadležnih vršen i u petak i u subotu veče. Rezultat toga je da ugostiteljski objekti, odnosno trgovine na malo, koji su imali ograničeno vreme rada tih objekata, pogotovo vezano za ugostiteljske objekte na otvorenom, da je po uredbi do 0,1 u toku noći, vreme rada, mi nismo imali osnova za dalje postupanje iz prostog razloga da su svi ti ugostiteljski objekti držali te, mere vezano za vreme rada tih ugostiteljskih objekata. Međutim, sanitarna republička inspekcija, prema rečima Krivokapića, imala je pune ruke posla. S prostog razloga su oni radili 11 plus 2, 13 nadziranih subjekata i ugostiteljskih objekata, od kojih je za 10 njih podnešena prekršajna prijava, a sve u skladu sa tim merama koje nisu poštovane, a tiču se nenošenja maski, distance od 1,5 metara rastojanje između tih lica, kao i 4 kvadratna mesta po jednoj osobi. Kako kaže njen predsjednik Vojin Jakovljević, turistička organizacija grada Čačka ove godine nije učestvovala u organizaciji Kupusijade. Što se tiče same manifestacije koja je svojevrsno autorsko delo i pod zaštitom je pod autorskim pravima, ona nije bila održana, kao i sve manifestacije ove godine koje organizuje turistička organizacija, pa i grad Čačak, u skladu sa merama i preporukama Vlade Republike Srbije i štaba za vanredne situacije grada Čačka, nijednu manifestaciju nismo održali, pa tako ni ovogodišnju Kupusijadu. Ono što se desilo u Mrčajevcima verovatno je deo organizacije samih ugostiteljskih objekata, pod kojim uslovima, kako i šta su oni to radili, nama to nije poznato. Mišljenja građana su različita. Oni koji navijaju za opuštanje probali su kupus i veselili se, dok drugi smatraju da je ovakvo ponašanje i ugostitelja i gostiju neprilično u vreme epidemije koronavirusa.